Sajam meda, zdrave hrane, ekoproizvoda i domaćih rukotvorina, koji se treći put održava u istočnom Sarajevu, ima svesrdnu podršku Ministarstva trgovine i turizma kao i Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Istakli su ministri Predrag Gluhaković i Jasmina Davidović. Nama je drago da ovakav festival meda ovdje u gradu istočnom Sarajevo imamo kao jedan dobar proizvod, jedna sinergija agroturizma. I siguran sam da će svi oni koji su danas došli da izlažu svoje proizvode, ne samo proizvođači meda i proizvoda od meda, sigurno sam ovdje i ovi proizvođači rukotvorina moći da pokažu šta su uradili. Jako je potrebno davati podršku svim udruženjima koje se bave proizvodnjom zdrave hrane zbog našeg zdravlja. Svi mi znamo koliko je bitno vratiti se prirodi i mislim da će kako vrijeme prolazi da ćemo biti sve svjesniji i svjesniji. Udruženje Eko željeznica Istočna Iliđa organizuje sajam treću godinu za redom i želja im je da ova manifestacija postane tradicionalna. Cilj ovog sajma jeste da ekologiju i njen značaj uvezanost sa turizmom uzdignemo na jedan veći nivo i da promovišemo zdravu hranu kao lijek, kulturu, običaje Sarajevsko-romanijske regije. Organizaciju sajma meda, zdrave hrane, ekoproizvoda i domaćih rukotvorina u istočnom Sarajevu pomogle su i opštine Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo. To je nešto što je sigurno bitno za opštinu Istočna Iliđa i opština Istočna Iliđa kroz različite podsticaje, prije svega poljoprivredi, pomaže ovakve vrste i kućnih radinosti i onima koji se na teritoriji opštine Istočna Iliđa bave proizvodnjom meda i pčelinjih proizvoda. Pajić je najavio da će naredni sajam meda, koji će biti regionalnog karaktera, opštine Istočno Novo Sarajevo organizovati u parku Gavrilo Princip. Sajam meda, zdrave hrane, ekoproizvoda i domaćih rukotvorina u Istočnom Sarajevu otvoren je za posjetioce večeras do 19 časova. Sove.